Za teritoriju Kolubarskog okruga nabavljeno je 7760 doza vakcina protiv sezonskog gripa. Reč je o četvorovalentnoj vakcini istog proizvođača kao i prošle godine. Kako je najavljeno, već prvog dana oktobra počeće imunizacija protiv sezonskog gripa. Ova vakcina sadrži dva soja virusa tipa A i dva tipa B, a sve osobe koje imaju hronične bolesti treba da se jave izabranom lekaru i obave imunizaciju. Dom zdravlja Lajkovac preuzeo je 440 doza, Ljig 850, Mionica 500, Osečina 720 i UB 1000 doza. Valjevskom domu zdravlja isporučeno je 4000 doza vakcina, dok je za potrebe Zavoda za javno zdravlje obezbeđeno 250. Za razvoj imuniteta svake osobe je potrebno da prođu 2 do 3 nedelje. Kada je u pitanju obaveznost u vakcinaciji, sve rizične grupe pripadaju prema pravilniku obaveznoj grupi štićenici i korisnici domova za stare i zdravstveni radnici koji su prvi na udaru. Građani će prvo moći da se upoznaju sa tegobama koje mogu imati usled virusa gripa. Od gripa se može oboleti uprkos vakcinaciji, ali su tegobe mnogo blaže. Preventivno se preporučuje unošenje dosta voća, vitamina i tečnosti, provetravanje prostorija i kraće zadržavanje u zatvorenom prostoru. Prošle godine u Domu zdravlja Valjevo vakcinisano je 3000 sugrađana.